Učenici 6. razreda osnovne škole Desanka Maksimović u Novom Pazaru posjetili su danas Bošnjačko nacionalno veće povodom Međunarodnog dana maternjeg jezika. Predsjednica BNV Jasmina Curić poželjela je dobrodošlicu gostima i upoznala učenike i predstavnike škole sa radom i funkcionisanjem najvišeg predstavničkog tela Bošnjaka. Učenici su izveli dramatizaciju pesme Mačak se vratio iz Hajduka, autora Haja Rejkića, ali i prikazali video snimak Nema frke uz unuke, sa kojim su šestaci osnovne škole Desanka Maksimović osvojili prvo mesto na takmičenju koje je organizovao Dečiji kulturni centar u Beogradu u martu 2020. godine. Pripremna nastava na bosanskom jeziku počela je 21. februara 2013. godine i u znak sećanja na taj događaj Bošnjačko nacionalno veće obeležava Međunarodni dan maternjeg jezika i kao dan školstva na bosanskom jeziku u Sandžaku.